Globalnim jenjavanjem pandemije koronavirusa poboljšavaju se i ekonomski pokazatelji u Bosni i Hercegovini, poručuju iz Spoljno-trgovinske komore BiH. Ono što je važno da smo mi u 21. šest mjeseci 2021. godine vanjsko-trgovinsku razmjenu imali u iznosu od 16,433 milijarde konvertibilnih maraka, da je ona povećana za 23,62%, odnosno 3,14 milijardi u odnosu na isti period prethodne godine. Najveći ekonomski rast se bilježi u metalskoj industriji. Tako da smo u prvom polugodištu ostvarili izvoz ovog sektora u vrijednost od 2,7 milijardi konvertibilnih maraka i to je povećanje od 45% u odnosu na prvo polugodište prethodne godine. Izvoz iz Bosne i Hercegovine u prvom polugodištu je u odnosu na isti period prošle godine povećan za 30% uz očekivani porast uvoza. Uvoz u Bosni i Hercegovini također je povećan u odnosu na prošlu godinu, što se može okarakterisati kao normalizacija procesa u ekonomskim tokovima, a imajući na umu da je veliki dio uvoza u stvari uvoz radi izvoza. Ipak ne bilježe se pozitivni rezultati u svim granama privrede. Svi trendovi su pozitivni, možemo reći da su one privredne grane koje su na svjetskom tržištu mogle pronaći svoje mjesto, su pronašle i da i dalje rastu. Najpogođenije grane u ovoj pandemiji su turizam i saobraćaj, mislim da se oni pomalo oporavljaju, ali ne još dovoljno. Znači, turizam nam sigurno još ima manjkove od 30% i saobraćaj vjerojatno. Privrednici i poslodavci tvrde da se povećava i broj zaposlenih u oba entiteta, ali plate radnika uglavnom stagniraju, što se uz porast cijena negativno odražava na njihov životni standard. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.